Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Juče u popodnevnim časovima za saobraćaj je otvorena Svetosavska ulica u Staroj Pazovi u kojoj je u okviru prve faze projekta rekonstrukcije državnog puta Stara Pazova-Stari Banovci postavljen novi kolovoz. Na ovoj deonici puta preostalo je još da se završe ćuprije i prilazi objektima koji su oštećeni prilikom izvođenja radova. Realizacija projekta se odvija po predviđenom planu, a radovi se nastavljaju u ulici Vuka Karadžića. Vest iz sveta. Najmanje 11 osoba je poginulo, među kojima je 7 policajaca, a 36 je ranjeno u bombaškom napadu na policijsko vozilo u centru Istanbula, saopštio je danas istambulski guverner Vasip Sahin. Prema njegovim rečima, nastradalo je 7 policajaca i 4 civila, a među povređenima 3 osobe su u kritičnom stanju, prenosi AP. Kako su ranije javili turski mediji, meta napada bio je autobus sa policajcima. Napad se dogodio u centralnoj istambulskoj oblasti Veznačiler u jutarnjim satima u vreme najveće gužve i to u blizini istorijske četvrti grada, navodi CNN Turk. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković izjavila je danas da će u parlamentu biti jednaka prema svim poslaničkim grupama u skladu sa Ustavom i parlamentarnim pravilima. Gojković je na RTS istakla da reizbor shvata kao izuzetnu čast i da su joj poslanici koji su glasali da ona ponovo bude izabrana ukazali kompliment jer su očigledno smatrali da je dobro radila u prethodne 2 godine. Funkcija donosi izuzetno veliku odgovornost. Biću jednaka prema svima, to je zadatak predsjednika parlamenta. Ne može da se pravi razlika ni na strani većine, ni na strani manjine, rekla je Gojkovićeva. Od srede 8. juna građani više neće morati na šalterima da prilažu izvode iz matičnih knjiga rođenih, venčanih, uverenje o državljanstvu, jer će službenici svih opštinskih i gradskih uprava imati obavezu da bez naknade razmenjuju podatke iz službenih evidencija. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, obaveza proističe iz Zakona o opštem upravnom postupku koje je izradilo to ministarstvo kojim rukovodi ministarka Kori Udovički. Rekonstrukcija 3 deonice na železničkom koridoru 10 u dužini od ukupno 65 km završena je pre ugovorenog roka i na njima je povećana brzina vozova sa 30 na 120 km na čas, saopštila je kompanija ruskih železnica RŽD International. To su deonice Sopot-Kosmajski-Kovačevac 18 km, Mala Krsna-Velika Plana 29 i Ruma-Golubinci 18 km. Reč je o 3 takozvane severne deonice koridora 10 koje su puštene u saobraćaj, čime je u potpunosti ispunjena obaveza predviđena aneksom 2.1 ugovora o ruskom kreditu koji je zaključen u oktobru 2014. godine. Ukupna vrednost aneksa 2.1 iznosi 48,7 miliona dolara. Juče je u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi održano savjetovanje na temu spremnost obrazovnog sistema za uključivanje svakog deteta. O iskustvu i radu u školi koja je domaćin skupa govorila je Jasna Pavlović-Anić, pedagoškinja. O svojim zaključcima sa terena i rezultatima istraživanja o tranziciji učenika u obrazovnom sistemu i koliko su ustanove spremne, govorile su prosvetne savjetnice školske uprave Novi Sad, Sonja Miladinović i Vesna Radulović. Doktor Otilija Lišek Braško je podelila svoje iskustvo roditelja deteta sa posebnim potrebama. Skupu su prisustvovali predstavnici predškolskih ustanova osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine, kao i predstavnici pojedinih društvenih institucija. Cilj skupa je bio da se ukaže na potrebu da se svako dete što pre uključi u obrazovni sistem i dobije obrazovanje kako bi se kasnije uključilo u društvo. Sutra će u Gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici biti uručene nagrade učenicima koji su učestvovali na literarno-likovnom konkursu u okviru projekta Bezbedno detinjstvo – razvoj bezbednosne kulture mladih. Zajednički projekat Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije se 6. godinu zaredom realizuje u osnovnim školama na području Srema. Organizatori konkursa su Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici i Uprava za obrazovanje grada Sremska Mitrovica. Među nagrađenima su po jedan učenik iz škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove i škole Milan Hadžić iz Vojke.
Na poslednjoj izložbi u sezoni 2015-2016 u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova izlaže Kristina Milivojević iz Beograda. Ova mlada umetnica koristeći figuru prikazuje različita osjećanja. Njeni crteži su dograđeni koloritom, kombinuje pigmente, tuš, teksture. Iako se pojavljuje isti motiv, svaki crtež je zaseban i izaziva različiti impuls koji autorka šalje publici, rekao je otvarajući izložbu akademski slikar Zoran Čaveja. Ova izložba će biti otvorena do kraja juna, a tokom leta će biti postavka legata galerije. Vreme sutra pretežno sunčano, samo se tokom jutra očekuje nešto više oblačnosti, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura 24 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u vestima za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.